Danas je u opštoj bolnici u Pirotu organizovana konferencija za novinare, a povod je uvođenje nove dijagnostičke procedure i pružanje nove zdravstvene usluge građanima. Na današnjoj konferenciji, između ostalih, govorio je dr. Goran Petrović, direktor opšte bolnice u Pirotu. Nakon dijagnostičkog mamografa, ultrazvučnog aparata, u toku prošle godine ministarstvo je odobrilo i nabavku pištolja i igle za kor biopsiju dojke, pa je sada opšta bolnica u Pirotu kompletna u tehničkom smislu za vršenje pregleda dijagnostičke mamografije dojke. Pored toga je bilo potrebno da se odradi edukacija. Edukaciju su prošlo, dodatnu edukaciju za screening mamografiju prošlo, tri radiologa i jedan radiolog za supervizora za čitanje tih nalaza i zvanično su prošla edukaciju, imaju sertifikat za screening mamografije tri radiološka tehničara. Tako da je kor biopsija dojke kao završna tačka screeninga, znači imamo snimanje, imamo čitanje nalaze, ukoliko su nalazi sumnjiva, radi se dijagnostička procedura, takozvana kor biopsija, i nakon toga patohistološki nalaz određuje dalju sudbinu pacijenata. Sredinom marta opšta bolnica u Pirotu počela je sa sistematskim mamografskim snimanjima u cilju ranog otkrivanja raka dojke. Na ove preglede pozivaju se žene starosti od 50 do 69 godina, a bit će pozivane na svake dve godine. Na godišnjem nivou predviđeno je oko 2000 pregleda. Ja ih ovim putem pozivam da se obavezno odazovu na snimanje kad dobiju taj pregled, bez obzira što su možda bile na nekom pregledu pre mesec, dva, šest, godinu dana, nebitno. Znači, vrlo je korisno sistematsko snimanje dojke putem mamografije. Do sada je kod nas rađena hiruška biopsija dojke. Znači, uvek kad smo nalazili, mada nismo ni radili sistematske preglede dojke, ali kad smo radili dijagnostičke procedure i kad smo nailazili na sumljive nalaze u smislu mogućeg karcinoma, posle toga su nastupali hiruzi i oni su morali operativno faktički da potvrđuju taj naš radiološki nalaz. Sada mi radiolozi možemo da zaokružimo i tu celinu, znači da uradimo i biopsiju dojke bez hirurga u lokalnoj anesteziji, znači kao još jednu dodatnu proceduru, tako da kompletno žena zna sigurno da li je taj nalaz maligni ili nije maligni. Odaziv žena u prvom mesecu na ovim kontrolnim pregledima je zadovoljavajući, a kako smo čuli na konferenciji, u slučaju da žena propusti pregled, bit će pozvana u novom terminu.